Nakon više od 2 decenije od četverostrukog ubistva, Emin Pivić, Fikret Seferagić i Muharem Tutić ponovo su uhapšeni. Ovaj put po nalogu tužilaštva Unsko-Sanskog kantona koje najavljuje skoro podizanje optužnice. Zbog postojanja osnovane sumnje da su 1993. godine na otoci blizu gradske kafane Paviljon u Bihaću počinili 4 krivična djela ubistva iz člana 166 stav 1 KZ BiH i pokušaj krivičnog djela ubistva iz člana 166 u vezi sa članom 28 KZ BiH. Trojica pripadnika rezervne policije Rasim Alagić, Adem Tutić i Arif Begić likvidirani su 20. jula 1993. godine na gradskoj otoci kod kafane Paviljon. Nema sumnje da su njihova ubistva bila isplanirana. Nisvet Abdegić, zvana Ceca, najvjerovatnije je bila kolateralna šteta. Ubili su ljude na spavanju, zamislite, došli su sa automatskim oružjem, poznati naši ljudi Bišćanju ovdje i ubili su te ljude. Čak i onu ženu koja je bila svjedok, ona je počela bježati, oni su nju ubili iz Škorpiona. Ovo je potjernica za četvericom pripadnika 501. brigade 5. korpusa armije Republike BiH, Eminom Pivićem, Safetom Vardićem, Fikretom Seferagićem i Muharemom Tutićem. Oni su nakon više od mjesec dana skrivanja po stanovima viđenijih bihaćkih policajaca te 1993. godine uhapšeni i pritvoreni. Ali nakon smjene na čelu 5. korpusa, istražni sudija naređuje da Pivić, Vardić, Seferagić, Tutić budu pušteni na slobodu, a onda su pod čudnim okolnostima počeli umirati oni koji su nešto znali o slučaju Paviljon. Prvi je bio Safet Vardić, osumnjičeni koji je bio spreman svjedočiti. Ubijen je nakon svađe sa Eminom Pivićem, a za ubistvo je optužen Ismet Čavkić. Optužnicu je podigao tužilac Zlatan Dedić, na kojeg su godinu kasnije pucale nepoznate osobe. Tužilac Dedić kasnije će poginuti u saobraćajnoj nesreći o kojoj je sva dokumentacija uništena. Sudiji koji je postupao u tom predmetu postavljena je bomba pod automobil, a optuženi za ubistvo svjedoka pokajnika je nakon 2 puta ponovljenog suđenja pravosnažno oslobođen. O četverostrukom ubistvu kod Paviljona trebao je svjedočiti i Samir Piralić. I on je ubijen i to ispred zgrade interventne policije. To je bila pucnjava samo takva, poslije je nastalo svjetlo u ovom objektu i vidjela sam da je došla cisterna sa mlazima da su to prali. Sutradan su tek rekli poginuo Samir Piralić. Inače, uhapšeni Pivić ranije je osuđen na 3 godine zatvora zbog napada na Nedžada Bajrića 1996. godine, ali je nakon izricanja presude napustio zemlju i za njim je bila raspisana potjernica. Međutim, za izdržavanje njegove kazne nastupila je zastara i on se nedavno vratio u Bihać, gdje su sve vrijeme živjeli uhapšeni Seferagić i Tutić.